الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala slavljenom i uzvišenom, neka je salavat i salam na Allahu poslanika vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu i plemenita ashabe i na sve one koji u dobročinstvu slijede sve do sudnjega dana. Amin. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo sa serijalom predavanja na temu Muqaddimatu fi ulumil Qur'an ili ti uvodu nauke o Kur'anu. Došli smo do 62. predavanja i već na nekoliko predavanja govorimo na temu kategorija ili ti vrsta tefsira kao dijela napisanih ili izgovorenih, najčešće napisanih, zar ne? Dakle, kategorije ili ti vrste tefsira, pa smo rekli da postoje dvije vrste glavne, dvije kategorije. Jedna je tefsir na osnovu predaja, tefsir bil rivaje ili tefsir bil me'thur, i drugi je tefsir na osnovu mišljenja, odnosno tefsir bil ukul ili bil akl ili bil re'je. Pa smo rekli da se ovaj drugi, dakle, tefsir na osnovu ličnih mišljenja ili ičtihada, dijeli na nekoliko podkategorija. Ovdje smo naveli 9 i do sad smo govorili o 4 te podkategorije, o fikskom tefsiru ili ti tefsiru pravnika, fiqiha, etefsirul fiqhi, potom etefsirul ilmi, tefsir naučni, potom etefsirul mevdu'i, odnosno tematski tefsir, i na prošlom predavanju jučer smo govorili o aktivističkom ili ti takozvanom islamističkom tefsiru. Ovo je malo možda negativno ili ti malo skoro povredljiv islamistički, kao uperivanje prsta u pojedince, islamisti, fundamentalisti i tako dalje, ali zaista tema tih tefsira je buđenje ummeta, povratak slave islama, odbacivanje stega kolonijalista, odbacivanje zapadnjačkih, tagutskih, ljudskih zakonodavstava, povratak šerijata, povratak islamske države u tom smislu. Idemo dalje, inšallahu ta'ala, danas ćemo govoriti o sufijskom tefsiru, ali se on dijeli na dvije vrste, na išari tefsir i na nazari tefsir. Na išari tefsir, odnosno tefsir zasnovan na unutrašnjim značenjima, na batin, skrivenim, tajnim, unutrašnjim značenjima ajeta, i nazari tefsir, nešto još ekstremnije i još lošije, takozvani metafizički tefsir. A oboje pod naslovom sufijski tefsir, i ostaće nam inšallahu ta'ala materijala, građe za još dva predavanja nakon ovog današnjeg, sutra već inšallahu ta'ala o šijijskom tefsiru, a onda ćemo vidjeti četvrtak ili petak o modernističkom tefsiru. Dakle, sufijski tefsir, tefsir sufija. Postoji tefsir išari koji je jedna vrsta od dvije vrste sufijskog tefsira. Međutim, ta isti tefsir išari, sad ćemo objasniti šta to znači, može biti da nije sufijski tefsir, razumijete? Znači, uglavnom, tefsir el išari je tefsir u kome se pretpostavlja da ajeti Kur'ana imaju određeno skriveno ili unutrašnje značenje i da to značenje, neću reći samo odabrani, ako kažu samo odabrani ga mogu znati, to je baš ekstremizam sufijski, ali zaista učeni ljudi mogu da prodru u neka od unutrašnjih značenja Kur'ana, ajeta Kur'ana. I to nije samo po sebi, iako samo po sebi već, ne kaže da smrdi, ali već ukazuje na neku tendenciju ka grešci, ka pretjerivanju, ka govoru Allahu i vjeri bez znanja, ne mora nužno značiti. Da je sreće da je neko od ovih autora pisao, znači ne sufijskih, već tefsira el išari, da je pisao tefsir sa komentarom nekih unutrašnjih značenja ajeta, ali da se zadržao pa da je od 6200 ajeta na 50 ili 100 mjesta tako prokomentarisao. Razumijete, znači moguće da je čovjek sunija, da je čovjek ehlu sunne, da je muvehid, i da komentariše Kur'an, da piše tefsir Kur'ana i da na 20, 30, 50 mjesta prokomentariše Allahov ajet, da ima neko dublje, unutrašnje, skriveno značenje. Međutim, kad se u tome pretjera, dobijemo ovo o čemu ćemo govoriti. Pa kažem, naš savremenik Ezehebi, napisao sam naš savremenik, jer se radi o učenjaku Ezehebi koji je napisao poznato djelo Etefsiru uvol mufessirun, tefsir i mufessiri. Čovjek je možda umro u skorije vrijeme, pretpostavljam, zašto je pisao pred 20-30 i slično godina, ali kažem, savremenik naš, nije onaj prvi Zehebi, učenik Ibn Tejmije, pisao, dakle, Zehebi o dvije vrste sufijskih tefsira, napravio razliku između njih i govorit ćemo na taj način o njima, išari i nazari. Kaže da je išari, odnosno simboličko tumačenje, od riječi, kao što u drugom redu ovdje vidite, od jezičko, od riječi išare, kao što znamo, tako išaret, mi kažemo, jel ovo je tamerbuta, išare, kao što je umme, umet, aje, ajet, i tako da je sunne, sunnet, išare, i mi kažemo išaret, znak, ukazivanje, aludiranje, ciljanje na nešto. Dakle, simboličko tumačenje Kur'ana, išari tefsir, zasnovan na ideji da postoji zahir značenje,
zahir, jasno, pojavno, aparentno, vanjštinsko značenje ajeta, ali i neaparentno, to jest unutrašnje, skriveno, tajno značenje svakog teksta. To skriveno značenje teksta, to batin, unutrašnje skriveno značenje teksta se razotkriva osobi koja sebe očisti kroz metodologiju sufija. Tako, vidimo već zabludu, ali eto ovo opet blaže, nego li ovo žešće od toga je nazari, metafizičko tumačenje koje počinje metafizičkom teorijom o jedinstvu postojanja, wahdatul wujud, dakle da je Allah ne samo svuda već u svemu, da Allah sačuva, teorijom da zapravo ne postoji ništa osim Allaha, pa onda tu teoriju nameće tekstovima. Znači vjeruje se čvrsto u tu suludu teoriju, u tu ludost, a onda se čeprka po Kur'anu i traže se dokazi, odnosno ajeti koji će potpomognuti tu ideju. Ovo znanje je dobijeno, kažu, direktno od Allaha, kao što je govorio Ibn Arabi, a sufijski šejh Ebu Medjen govorio je da je prenešeno znanje mrtvo, a da je njihovo znanje, znanje sufija, živo znanje. Dakle, ono što je prenešeno, to jest od poslanika, od ashaba i tabi'ina, da je to znanje ispravno, ali je da je mrtvo, da nema živosti, a da je njihovo znanje, sufijsko znanje njihovih šehova, živo znanje. I onda ne mora da opravdava svoje razumijevanje tekstova, jer je to razumijevanje ispravno od Allaha nadahnuto. Razumijete, znači ne mora se truditi da objašnjava i da dokazuje već što god da on razumije iz nekog ajeta i da pripiše da je to značenje toga ajeta, treba mu se vjerovati jer je njegovo razumijevanje ispravno od Allaha nadahnuto. Da Allah sačuva. Pa ćemo govoriti dakle prvo jednom, a onda o drugom. Uglavnom, Ez-Zehebi, ponavljam, naš savremenik u dijelu Et-Tefsiru wal-Mufassirun identifikovao, prepoznao, spomenuje dvije glavne razlike između ove dvije vrste tefsira. Znači, prva razlika, da išari tefsir, ovaj simbolički tefsir, ovaj simbolički komentar ajeta, nije direktno rezultat neke teorije. Dakle, ipak nešto malo pozitivnosti, ako tako smijem reći, odnosno na onaj ekstremniji. Znači, ovaj tefsir nije direktno rezultat neke teorije, da su sufije, konkretno, najčešće ga oni tako pišu, najčešće se oni koriste ovom vrstom tefsira, da znači umisle nešto i da tvrde nešto i da onda tu teoriju pokušavaju dokazati. Već autor, komentarišući ajete, uviđa stvari koje, navodno, ne primjećuje svako i postepeno mu se, kažu, otvaraju vrata uvida u skrivena značenja ajeta. Znači ovo već problematično, ali iz druge strane, još gore, nazari, to jest metafizički tefsir, počinje sa zacrtanom ideologijom o prirodi stvarnosti, o vahdetul vujudu, koje je na umu i na peru autora, a onda se Kur'an tumači u tom svjetlu. Dakle, usiljeno, nategnuto od starta. I druga razlika, kaže se da išari tefsir, ovaj tefsir, dakle, simbolički, gdje se kaže da svaki ajet ima osim svog jasnog spoljašnjeg značenja i neko unutrašnje značenje, kaže išari tefsir, iako nudi batin, skriveno značenje ajeta, on priznaje da je i zahir, ono spoljašnje, aparentno, javno značenje, ipak jedno od nekoliko mogućih značenja, te priznaje da je to validno i često primarno značenje. Dakle, kod ovih malo blažih, kod mufesira koji se bave išari tefsirom, znači kod njih ne samo da priznaju da postoji zahir značenje, da je prihvatljivo, da je to jedno od nekoliko mogućih značenja, već kažu da je to zahir, to pojavno, spoljašnje, vanjštinsko značenje, vidljivo da je to u stvari validno i često primarno, glavno, važnije značenje. Ali eto, često ima i batin značenja. Međutim, s druge strane, autori nazari tefsira svoje tumačenje smatraju pravim značenjem ajeta ili odlomka. Znači, praktično ne mare nimalo za jasno, pojavno, vanjštinsko, zahir značenje ajeta, već svoje tumačenje koje vidjeli smo kakvo, i opet ćemo spomenuti Ibn Arabija, zabludnika po tom pitanju, vidjet ćemo, znači to svoje tumačenje smatraju navodno nadahnuto od Allaha, smatraju pravim značenjem tog ajeta ili odlomka u Kur'anu. Pa prvo govorimo o simboličkom tefsiru, et tefsirul išari, simbolički tefsir, ovi učenjaci navode sljedeće dokaze za validnost svog pristupa tumačenju Kur'ana. Dakle, spominju sljedeće dokaze da bi opravdali svoj pristup tumačenju Kur'ana na taj način. I prvi dokaz im je iz Kur'ana, naravno. To su isti oni dokazi koji se navode za validnost tefsira Bireji uopšteno. Znači, to su ajeti, otprilike ajeti sure Muhammed, 24. ajet, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Zašto oni ne yetadabbarun al-Qur'an? Zašto oni dubinski, suštinski ne porazmisle o Kur'anu? Am ala qulubin aqfaluha, ili su na srcima katanci, brave doslovce. Znači, uzimaju ovaj dokaz koji su inače uzeli učenjaci da dokažu validnost tefsira Bireji. Jer tefsir Bireji, uopšteno tefsir mišljenjem i ijtihadom, je itekako dozvoljen. Dok ne povede u neke vode
una kapolja, govor o Allahove vjeri bez znanja, nagađanja, upuštanje ono o čemu se ne smije pričati bez dokaza, a ovo je, ovaj simbolički tefsir je jedan od tih zabranjenih voda i polja. Ali kažem oni, da bi dokazali da je njihovo tumačenje validno, oni uzimaju ovaj ajet, fela je tede brun il Kur'an, zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Znači, da, ovo jeste dokaz za tefsir bire je uopšteno, Allah kaže zašto ljudi ne razmisle o Kur'anu? Dakle, traži od nas da razmišljamo o njemu. Jel tako? Ima značenja koja se mogu objasniti, koja nisu u samom tekstu. Ali oni ovo navlače da Allah time podstiče da dubinski razmislimo, ne bismo li i saznali neka tajna, čudna, unutrašnja značenja. Ili ti ajeti sure An-Nisa 78. gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَمَا لِهَا أُولَٰئِ الْقَوْمِ لَا يَكَدُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. A šta je ovom narodu, šta je ovim ljudima, skoro pa da ne razumiju govor. Dakle, Allah naravno ovdje ljude kori, zašto ne porazmisle o njegovom govoru? Pa je to jedan od dokaza za validnost tefsira bire i uopšteno. Tefsira mišljenjem, Allah traži od nas da razmišljamo o Kur'anu, ali ne da iz njega čupamo neka nedokazana, neka izmišljena, navodno tajna, unutrašnja značenja. Dakle, nedovoljno jak argument pozivati se na Kur'an i tim dokazivati navodnu validnost ovog pristupa tumačenju Kur'ana. Drugi dokaz njihov je naravno sunnet i nije to samo jedan, samo sam uzao nešto. Znači ovdje spomenuo hadis u kome se kaže da je Allahov poslanik sa sve navodno rekao Kur'an je objavljen na 7 harfova, svaki harf ima zahir i batin. Svaki od tih harfova, narečija Kur'ana ima zahir i batin, to jest ono što je spoljašnje, očigledno, jasno i pojavno, ali ima i batin, ono što je unutrašnje, skriveno, tajno da kažem. Ovaj hadis bilježi Imam Taberani i Sujuti kasnije u dijelu El Džami Osagir, a spomenuo ga je Sujuti također i u Kitabu Litkan, u knjizi El Litkan fi Ulum il Kur'an, ali ipak taj hadis daif. Kada se da je El Albani ocijenio slabima, daifom, sve njegove različite rivajete, sve različite rivajete ovoga haditha. Ali kažem, i kada bi ovaj hadith bio sahih, kada bi bio prihvatljiv, ako bismo zaista pretpostavili da svaki harf u Kur'anu, da svaki ajet ima svoj zahir i batin, da ima svoje pojavno opšte značenje, vidljivo, jasno svima, i neko svoje batin značenje, svaki ajet, svaki harf da ima skriveno značenje, dolazimo do pitanja šta su ta dva pojma, zahir i batin, pa sufije kažu zahir je riječ, ali je batin njeno značenje i tumačenje. Također kažu da su zahir priča o prijašnjim umetima, a batin, unutrašnje značenje, je u stvari upozorenje da se ne bude kao oni, kao prijašnji umeti koji su odbijali poslanike, u laži ih ugonili. Pa kažu da je zahir značenje koje je dostupno učenjacima, uopšteno, generalno, a batin je skriveno, tajno značenje koje Allah učinio dostupnim za ehlul haqa'iq, odnosno za one koji su sljedbenici ili pripadnici haqike, u množini, dakle, istina, oni koji su ehl haqike ili haqa'iqa. Dakle, nakon Kur'ana i sunneta, navodno, od njihovih dokaza da dokažu validnost ovog simboličkog elišari pristupa tumačenju Kur'ana su i postupci ashaba, pa spominju da Ibn Abbas rekao Kur'an ima ogranke i podogranke, ima spoljašnja i unutrašnja značenja. U njemu su vijesti, u Kur'anu su vijesti i primjeri, dakle ahbari, haberi i primjeri, u njemu je halal i haram, nasih i mensuh, muhkem i mutešabih, zahir i batin. Zahir je njegovo učenje, a batin su njegova objašnjenja. Riječ Ibn Abbas koje je zabilježio Ibn Abi Hatim u svome tefsiru. Znači sve, iako su ovo riječi Ibn Abbasa vjerodostojno prenešene od njega, poenta u riječima zahir je učenje Kur'ana, a batin su njegova objašnjenja, još nije toliko jasno kao dokaz za njihove postupke. Također, kažu da je Ebu Darda rekao, a to je spomenuo Ez-Zehebi u dijelu Etefsiru vol Mufessirun, ali bez izvora, nije spomenuo izvor, da se oni pozivaju na predaju od Ebu Darda, radijallahu anhu, je rekao, čovjek neće postići potpuno razumijevanje sve dok ne shvati da Kur'an ima različite aspekte značenja. Čudna izreka, izjava, ali opet kažem, ne kaže svaki harf ima neko svoje čudno značenje, znaju ga samo odabranici koji se zabijaju po pećinama, razumijete me već. Također, od postupaka ashaba uzimaju i slučaj kad su neki ashabi pitali Umar radijallahu anhu zašto poziva Ibn Abbasa da sjedi sa njima na njihovim sjelima starijih ashaba kada oni imaju sinove njegovog uzrasta. U smislu, šta će on kao momčić među nama? Pa ih je Umar ibn Khattab pred Ibn Abbasom upitao šta su oni razumjeli iz sure En-Nasr. Dakle, sura Iza dja'a nasrullahi wal fath.
Na što su neki od njih, od tih starijih ashaba, odgovorili da im je Allah u toj suri naredio da ga hvale, da ga veličaju, da od njega traže oprosta, nakon što im je već dao pobjedu, a drugi nisu ništa rekli. A onda je Umar pitao Ibnu Abasa, radijallahu anhuma, šta je on shvatio iz te sure, na što je Ibnu Abbas rekao da je u suri nagovještaj od Allaha njegovom poslaniku da je njegova smrt blizu. A Umar se složio sa njim. Ovaj događaj bilježi Imam al-Buhari u svome sahihu i at-Tirmizi u svome sunenu. Dakle, ovo je predaja koja je vjerodostojna, događaj da je Umar ibn al-Khattab na mudar način dokazao ashabima starijim zašto je među njima mjesto i tekako Ibnu Abbasu, radijallahu anhuma, dakle dokazuje im da Ibnu Abbas dubinski i bolje razumije Allahov govor od njih samih, iako su stariji od većine njih. Ali opet kažem, ovo nije dokaz za ono što oni žele postići, uglavnom sufije ili neki drugi koji žele da nategnu značenja Kur'ana i da ajetima pripišu neka značenja koja zaista nisu pri njima. Također spominju slučaj kada je objavljen ajet Elijevmu ekmeltu lekum dinekum u etvemtu alejkum ni'meti do kraja ajeta sura Al-Ma'ide, danas sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio, wa raditu lekum l'islame dina, i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Kada je objavljen ovaj ajet, većina ljudi se radovala, ali je Umar ibn Khattab zajecao i rekao, nakon upotpunjavanja nema ništa osim umanjenja, naksa, umanjenja ili gubitka. To jest, želeći da kaže da nema mjesta radovanju jer je upotpunjeno, sve je upotpunjeno, sve je usavršeno, nakon toga može biti samo naks, to jest samo smanjenje ili pogoršanje ili gubitak. Dakle, žele reći, evo, Omer je znao neko tajno unutrašnje značenje. I to nama dozvoljava da mi nagađamo i da pripovjedamo šta se želi reći nekim ajetima. Također spominju i slučaj kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa minbera rekao, Allah je svome robu, ciljući na sebe, Allah je svome robu dao izbor između dunjaluka i onoga što je kod njega. Pa je Ebu Bekr počeo plakati i rekao je, dali bismo za tebe svoje majke i očeve, Allahu poslaniče. Ostali ashabi su se začunili njegovim riječima, zašto je zaplakao, zašto je to rekao, ali ubrzo se ispostavilo da se Allahu poslanik sa selem razbolio i potom umro, pa su oni tako shvatili da je Ebu Bekr razumio ono što oni nisu. Dakle, iz riječi poslanika sa sebom, ovo nije Kur'an, ovo su njegove riječi na mimberu, da je Allah njemu dao da odabere između dunjaluka, odnosno da poživi još i da možda mu se time, kažem ja od sebe, umanji nagrada, ne da mu da dunjaluk i da mu ništa na ahiretu nema za njega, već da mu se možda, čim se nudi izbor između dunjaluka i onoga što je kod Allaha, u smislu, nagrada će ti biti veća ako odabereš da sad umreš, uskoro, ili da ostaneš na dunjaluku još neko vrijeme. Pa je Ebu Bekr zaplakao, znači shvatio da Allahu poslanik sa selem time nagovještava da će uskoro umrijeti. Pa se kaže da su shvatili kasnije ashabi da je Ebu Bekr razumio ono što oni nisu. Sve su ovo, znači, dokazi uopšteno za validnost tefsira bire'i, tefsira mišljenjem, ičtihadom, razumijevanjem, aklom, ukulom, ali ne i nagađanjem i ne znam kako bih to nazvao, da ne kažem filozofiranjem, ali znači ekstremizmom u razmišljanju nekom i pripisivanju Allahovoj knjizi značenja koja ona nema. Ali eto, znači ipak učenjaci su govorili o uslovima za prihvatanje tefsira i šari, treba biti objektivan i treba biti umjeren i treba biti u sredini uvijek, pa su učenjaci blagi kad je trebalo, mudri kad je trebalo, oštri, nepokorebljivi kad je trebalo, postavili uslove za prihvatanje tefsira i šari, dakle nekada zaista, kao što rekao na početku, nekada neki ajet može nositi unutrašnje značenje. Kao što je ajet da se Allah petlja ili miješa između čovjeka i srca njegovog. Zar ćemo shvatiti, od sebe kažem, zar ćemo shvatiti taj ajet doslovce da se Allah petlja između tebe i tvog srca. Gdje je srce? Srce u tebi. Gdje je Allah sad tu između tebe i srca? Razumijete? Ili on vam je bliži nego vaša žila kucavica. Razumijete, neki od ajeta koji se ipak moraju shvatiti međazi, odnosno metaforično, prenosnom značenju, i zaista se mogu protumačiti i trebaju protumačiti da je dubinsko ili suštinsko ili unutrašnje njihovo značenje to i to, a da se ne trebaju shvatiti doslovce po zahiru. Pa kažem, iako je malo takvih ajeta i nažalost malo takvih ispravnih komentara na išari način, ipak moguće je da se određeni ajeti, ne mnogo njih, ali određeni ajeti mogu tako prokomentarisati, a da se ne izađe iz kruga mudrosti, dozvoljenosti, upute, tako dalje. Pa Ibn Qayyim spomenuo sljedeće uslove. Dakle, uslove da bi tefsir išari, tefsir simbolički, odnosno simboličko tumačenje bilo prihvaćeno. Pa je spomenuo da je prvo to simboličko tumačenje ili tumačenje išari ne smije se suprotstaviti zahir značenju, spoljašnjem značenju, jer je Kur'an objavljen na jasnom arapskom jeziku, bilisanin arabijin mubin. O čemu se radi? Želi reći,
a ja nemam sad vremena, nisam se baš ni pripremio da budem iskren, ali u ovim tefsirima, pogotovo kod Tusterija ili još više kod Sulemija, spomenut ću ta dva autora tefsira, Tusteri, Sulemi, kod njih ima, pogotovo kod Sulemija, znači ekstremizma u ovom simboličkom komentaru, tumačenju, pa će reći, samo kažemo onako, od sebe, na primjer, Lejlen u Neharen, oni će reći to je Dunjaluk i Ahiret, iako Allah rekao dan i noć. Ili ako Allah kaže nebesa i zemlja, oni će reći ovo su Alija i Fatima radijallahu anha i tako dalje. Znači, simboličko tumačenje, ne smije se suprotstaviti zahir, znači, ako Allah rekao noć i dan, to ne mogu biti Alija i Fatima, jer je noć noć, Kur'an je objavljen na jasnom arapskom jeziku, da Allah htio da cilja na Fatimu, ne bi rekao noć. Razumijete što je poenta. Drugo, drugi uslov, da bi bio prihvatljiv tefsir simbolički, tumačenje treba predstavljati validno značenje, samo po sebi. Dakle, otprilike razgranato od prvog, od prve tačke. Treće, kuranski tekst treba da nagovještava, da upućuje na simboličko značenje. Dakle, kuranski tekst treba da nagovještava, da upućuje na simboličko značenje, kao što rekoh malo prije, Allah se petlja ili miješa između čovjeka i srca njegovog. Znači, sam tekst ukazuje, akida muslimana, razum naš je da Allah nije između mene i mog srca. Allah svojim zatom, da Allah nije između mene i mog srca, razumijete? Također predaja postoji da je Allah poslanik sa svem rekao da je Allah između klanjača i kible. Znači, ako ćemo ga doslovce shvatiti, iako je to hadith, kažem, ali znači ćemo shvatiti da je između čovjeka i kible Allah, ispred svakog čovjeka, koliko ljudi je okrenuto prema kibli, u koliko smjerova, koliko miliona ljudi trenutno klanja, da Allah ispred njih bude, razumijete, neke stvari se trebaju shvatiti. Allah je sa strpljivima, in Allahe ma'as sabirin. Šta sad treba shvatiti doslovce? Znači, ako bismo shvatili doslovce, onda treba da srušimo vjerovanje, naše ispravno vjerovanje da Allah iznad sedam nebesa, da je Allah iznad svoga arša, da je Allah el Ali, svevišnji. Razumete, znači bio bi tu s nama u društvu, da Allah sačuva. Pogotovo ajeti sure kad se mi Allah, gdje Allah kaže nema došeptavanja trojice da on nije četvrti, ni došeptavanja petorice da on nije šesti, on je sa njima gdje god da se nađu. A opet, znači, ajet nagovještava simboličko značenje. Nakon toga četvrto treba postojati jaka veza između ajeta i simboličkog značenja. Znači, ovo je sve nekako slično od 1 do 4. Jaka veza između ajeta i simboličkog značenja. Da to simboličko značenje, da se pod jedan ne suprotstavlja spoljašnjem značenju. A Zerkani, dakle ne Zerkeši, već Zerkani u dijelu Menahilul Irfan fi Ulumil Kur'an, spominjali smo ga nekoliko puta, Zerkani je dodao sljedeće uslove, rekao je također ne treba tvrditi da je to simboličko značenje, to išari tumačenje, da je u stvari primarno namjeravano značenje. Znači, ne treba tvrditi da je to što je čovjek shvatio neko unutrašnje značenje, da je to primarno, možda jedino što je Allah htio reći, ne. Potom, te'uil, to jest tumačenje, ne smije biti tendenciozan, vještački, usiljen, kao što je to u slučaju ajeta gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَإِنَ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ وَإِنَ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ a Allah je sa strpljivima. Znači, ovo le, ovaj lam je ovdje za teukid, za pojačavanje. Znači, moglo se reći inna Allahe ma'al muhsinin, ali je le ma'al muhsinin. Znači, znamo iz sure innel insane le li rabbih lekenu. Evo, na ovo sam cijelio, halalite mi. Znači, innel insane li rabbihi, zaista čovjek, li rabbihi svome lekenud. Znači, nezahvalan ili nepokoran, lekenud. Iako je riječ kenud dovoljna, zbog teukida, zbog naglašavanja, podlačenja, pojačavanja značenja, dodato je le kenud. U inahu ala zalike moglo biti rečeno šehid, le šehid. A on je zaista toga svjestan, le šehid. U inahu li hubil hajri, le šedid. On je zaista žestok u svojoj ljubavi prema dobru ili ti prema imetku, le šedid, vidite. Znači, evo tri puta, le kenud, le šehid, le šedid. Iako su ovo pridjevi dovoljni, šedid, kenud, šehid i tako da. Mislim pridjevi, odnosno imenice. Znači, to je poenta. Pa kad ne vidite ovdje u ovom ajetu, wa inna Allahe le ma'al muhsinin. Da shvatimo, znači, sad ste me razumjeli, nadam se neki koji to, eto, možda nisu znali, to le je ovdje za pojačavanje. Iako je ovo inne, samo ovaj nun, teukid, znači, zaista je, sigurno, uistinu je Allah, on je sigurno sa muhsinima ili tim dobročiniteljima. Međutim, oni kažu, znači, tendenciozno, vještački, usiljeno, ovaj ajet prevode i tumače, umjesto da znači zaista Allah, le me'al muhsinin sa dobročiniteljem, oni su rekli da ajet znači Allah je obasjao dobročinitelje muhsine, kod njih, jel tako, njihove evlije. Allah je obasjao. Zašto? Znači, rekavši da ovdje ova riječ le me'a, da ona ne znači le u istinu je me'a sa, već je to glagol koji zaista postoji lemme'a, ali on je sa teždidom. Da je to glagol u prošlom vremenu, fi'lul madi, da znači obasjao je.
Međutim, to značenje bi bilo moguće samo kad bi postao teždid na harfu mim, kad bi stajalo lemme'a, teždid duplo m, a nema ga. I mora značiti, i zaista Allah le me'al muhsin, on je zaista sa, znači ovo le je samo kao onde, le šehid, le kenud, le šedid, le me'al muhsinin. Samo pojačava značenje da je on me'al muhsinin, ali on je ovo le me'a kao da je jedna ista riječ i to sa teždidom koga nema, navodno Allah je obasjao. Dobročinitelja, to su naravno njihove evlije, koji ne klanjaju, čija srca kucaju, umjesto tup, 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 kaže njihovo srce kuca, Allahu ekber, Allahu ekber. Allah. I tako da, Allah se čuva spoznaja, ne mora ni ibada da čini sve, je li tako ispunio, spoznaje svrhu i dosegao je nekakve svoje stepene, da Allah oprosti. I sedmo i posljednje, da se tumačenje ne smije suprotstavljati ni šerijatu, ni logici. Da se tumačenje, znači ako je već i neko simboličko, ako se želi neko dubinsko značenje izvući, da se to tumačenje i to objašnjenje ne smije suprotstavljati ni šerijatu, propisima, ni logici, da nije nešto van uma i razuma. Da pomenem i ovo osmo, koje sam pročitao negdje, ali kasno, nakon što sam već ovo pripremio i došao da održim predavanje, da naravno, naravno, ne znam kako to nisam stavio, da su neki učinjaci rekli, a stvarno ova dvojica to nisu spomenuli, da se iz takvog išari, komentara i tumačenja ne sme i ne treba, nije dozvoljeno izvlačiti nikakav ni fikski propis, ni ahidetski princip, odnosno vjerovanje, naravno. Znači koliko god neki ajet mogao da se protumači simbolički, da ne znači baš to što jasno znači, nego da se više misli nešto simbolično, da ne znači... Ono, i ako ga tako protumačimo, ne smijemo kategorički tvrditi da se na osnovu toga treba izvući, na osnovu tog simboličkog išari tumačenja treba iz njega izvući i na njemu sagraditi ili vjerovanje ili neki vjerski propis, u smislu fikhski propis. Što se tiče primjera prihvatljivog išari simboličkog tumačenja, prihvatljivog, znači ako je simboličko tumačenje, da bude prihvatljivo, kažem simboličkog, jer ako bi rekli simboličnog, ispada simbolično, malo nešto simbolično. Kao kad daš nekome neki poklon, eto to je simbolično. Nije nešto veliko, ali eto koliko da, samo da se kaže da sam ti poklonio nešto. To je simbolično. Nešto malo, nešto nemnogo bitno i veliko. Međutim, ovo je simbolički jer simbol, u pitanju je simbol, išari simbol ili ukazatelj ili aluzija na nešto. Pa ovo dva primjera ću spomenuti, znači u prvom suretu Al-Baqara 22. ajetu gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ i ne činite Allahu endade ili ti niddove ili ortake, ne činite Allahu drugoga ravnim, وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, a znate, سَهْلَ تُسْتَرِ, iako je naginjao ka nekim čudnim stavovima ovdje, kako tako se može prihvatiti ovo mišljenje, kaže najveći nid, najveći jedina od endad, najveći ortak, najveći suparnik, najveći šerik, je duša koja navodi na grijeh, koja navodi na zlo. A to je trajno traganje za udovoljavanjem njenih strasti, dušinih strasti, bez upute od Allaha. Dakle, iako je Allah rekao, ne činite Allahu nikoga ravnim, ne činite mu endade, ni kipove, ni tagute, ni zakonodavce, ni sihirbaze, ni one koji bi tražili, nim činite seđdu, recimo, on ovdje to ograničava ipak na dušu i traganje za udovoljavanjem strasti duše i tako dalje, ali eto, zaista se iz tog udovoljavanja duši ode i do ibadeta tagutima u istinu. Dobro, kažem, kaže se da se ovakvo tumačenje može prihvatiti. Potom također je suret Al-Baqara 35. ajeta gdje Allah subhanahu wa ta'ala rekao وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ i rekao smo, o Ademe, živite, nastanite se, ti i tvoja žena u džennetu وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا i jedite iz njega, iz dženneta, odakle i koliko hoćete, šta hoćete وَلَا تَقَرَبَا هَذِهِ شَجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ i ne približavajte se ovome drvetu فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ pa da vas dvoje budete od zulumčara, od onih koji su sami sebi nepravdu učinili. Dakle, ovaj dio pogotovo, وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ شَجَرَ i nemojte se približavati, to jest, naravno, nemojte jesti, pa čak ni približavati se ovome drvetu. Kaže se, hele, tu steri ponovo, zabrana njima jedenja sa drveta, nije zabrana jedenja te hrane, već test od Allaha i zabrana udovoljavanja strastima, zabrana okretanja nekome mimo njega. Dakle, žele da kaže da Allah ovom zabranom da priđu tom drvetu i jedu njegove plodove, ne znači i nije objavljena ta zabrana zbog zabrane jedenja te hrane. Zastat ću pa ću reći da je u biblijsko-kršćanskoj vjeri da je kod njih ovaj plod jabuka. Kod nas u našoj vjeri nema precizirano kako je to voće ili šta je već od dženetskih plodova to bilo, da li tog uopšte ima danas na zemlji. To je od Israilijata koje niti poričemo niti odbacujemo. Pa ako bi Allah dao, ako bi bilo, da je to bila jabuka, kruška, bilo šta, sve i kad bismo saznali da je to neki plod bio koji je bilo zabranjeno njima da jedu, želi se reći, ako tog ploda, tog voća ima na dunjaluku, nama nije zabranjeno da jedemo.
Jer Allah nije zabranio njima da jedu to zbog toga što to je jabuka, pa da nama bude haram jesti jabuku ili njima zbog same jabuke, već prosto da je Allah njih testirao, da im je zabranio da udovoljavaju strastima i da se okreću nekome mimo njega, to jest ako se okrenu da udovolje strasti i pojedu to što on zabranio, napustili su pokornost njemu i tako dalje. Ipak i ovo kažem malo, jel tako, ali ipak je od primjera prihvatljivog simboličkog tumačenja. Ovo sada su tek, znači, krajnosti u neprihvatljivom i šari tumačenju. Primjeri toga su, recimo, objašnjenje da el-huruful muqata'at, to jest oni odvojeni harfovi na početku mnogih sura, elif lam mim, elif lam ra, ha mim, ta sin, ja sin, itd., da imaju tajna značenja ili da imaju, pazite ta slova, ha mim, elif lam mim, da imaju tajna značenja ili da imaju neke numerološke brojčane vrijednosti koje na nešto ukazuju. Naprimjer, broj godina trajanja ovog ummeta. Ovo su upali i neki od sunijskih autoriteta ili ti učenjaka koji su pokušavali na osnovu ovoga protumače i saznaju i objasne kad će biti smak svijeta, odnosno dokad će trajati ovaj umet, koliko stotina godina nakon smrti poslanika za sedem i slično. Zašto? Zbog toga što ova sura počne sa Alif Lam Mim, razumete? A ekstremizam je u tome kad se naravno daju brojčane vrednosti tome, pa Elif nosi 10 nekih, jel tako, broj 10, Lam je 20, Ra je 30 i ne znam šta, i onda pošto piše Elif Lam Mim, to je 40, naprimjer na tri mjesta ga ima, aha, 180 puta nešto, i to sad znači, razumijete, to je znači neprihvatljivo simboličko tumačenje. Ili ti, tumačenje da u riječi Allah između harfova Elif i Lam, da u riječi Allah između ovog Elifa, koji vidite ovdje, jel tako, Elifa i Lama, prvog L, jel tako, Lama L, da između Elifa i Lam postoji skriveni harf. Zašto tu? Zato što tu, jel tako, Elif se ne može vezati sa onim nakon njega, sa Lamom u ovom slučaju. Znači da tu u prostoru tom postoji navodno neki skriveni harf koji sadrži jednu od najvećih tajni koju samo čisto srce može da spozna. Ovo je, znači, suludo, totalno neprihvatljivo tumačenje. Također, objašnjenje da je u suri Al-Imran u 96. ajetu, kada Allah subhanahu wa ta'ala rekao inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi-Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin, zaista je prva kuća podignuta ljudima, postavljena, podignuta ljudima, ona u Bekki, odnosno Mekki, mubarakan, ona je zaista mubarak, blagoslovljena, wa hudan lil alamin, ona je uputa svjetovima. Objašnjenje da ovim riječima zahir značenje ove kuće, koja je to kuća koja je prva podignuta za ljude, da je spoljašnje značenje, da je to Kaaba, ali da je njeno batin, unutrašnje značenje, da je to Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u čije god srce Allahu sadi tevhid, povjerovaće u njega. Znači, možda to lijepa namjera, možda to fino kao zvuči nekome, međutim, Allah je rekao, zaista je prva kuća koja je na zemlji za ljude podignuta, ona u Mekki, ona je blagoslovljena i ona je uputa svjetovima. Kakav poslanik sa selem, znači, veze s vezom nema. Također, tumačenje ajeta iz sure An-Nisa, 36. ajet, gdje Allah rekao, وَبِلْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِ الْقُرْبَ وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينِ وَجَارِ ذِي الْقُرْبَ وَجَارِ الْجُنُوبِ وَصَاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. Uglavnom, Allah postiče na dobročinstvo roditeljima i rođacima, jetimima, siročadima i siromašnima, bližem komšiji i daljem komšiji, saputniku ili prijatelju i putniku, i onima koji su u vašem posjedu od robinja. Nakon objašnjenja, ne, ovo je da, ovo je greškovo da. Nakon objašnjenja, zahir značenja, dakle ovo je komšija koji je bliži, ovo je komšija susjed koji je dalji, ovo je prijatelj koji je uz tebe i tako da ne. Znači, nakon što objasne ova zahir značenja, oni prelaze na batin, na unutrašnje, pa kažu što se tiče unutrašnjeg značenja, komšija koji je blizak, to je srce. Pazi sad, komšija koji nije blizak, koji je dalji, on je ljudska priroda. Prijatelj, to je intelekt koji slijedi šerijat, a putnik, je li tako, Ibn Sabil, ovaj Ibn Sabil, putnik, to su udovi koji su pokorni Allahu. Znači, ovo su primjeri, evo ga još ovo peto i time ćemo završiti, sa primjerima neprihvatljivog i šari simboličkog tumačenja. Tumačenje ajeta iz sura Rum, 41. ajet, gdje Allah rekao, Zahara al fesadu fil berri wal bahri bima kesebet ejdin nas. Pojavio se fesad, nered, na kopnu i na moru, bima kesebet ejdin nas, zbog onoga što su učinile ili zaradile ljudske ruke. Pa kaže, Etuster je rekao, čini mi se, da, Etuster je rekao, Allah je uporedio udove sa kopnom, a srce sa morem. Pazite ovo, kada to je unutrašnje značenje ajeta. I pita još, zar ne vidite da se srce zove kalb ili el kalb, zato što je konstantno prevrtljivo i zbog njegovih dubina. Znači, usiljeno tumačenje, navlačenje nekih značenja na nešto što nije, ovo što je jasno i nije opravdano tako razumjeti, shvatiti i podučavati druge tome. Spomenut ćemo i važne knjige i šari tefsira, odnosno simboličkog tefsira. Ima ih one koje su, ajde kažem, pomalo i šari, one koje su pretežno i šari i one koje su potpuno i šari.
Znači, ne govorim o tome koliko su ekstremne u razmišljanju i dokazivanju i tom nategnutom tumačenju simboličkom, već koliko su procentualno unutar tih knjiga, koliko je takvog tumačenja, razumete? Znači, kad kažem pomalo išari, ne mislim na blaga simbolička tumačenja. Možda su ona i ekstremna, ali kad kažem pomalo i šari, ova dva dijela su u stvari dijela u kojima nema mnogo takvih tumačenja. Kad naiđe takvo tumačenje, ono je možda ekstremno zabludničko, ali ih nema mnogo. Nije svaki drugi treći ajet na taj način prokomentarisan, već se naiđe se na takvo tumačenje. Znači, tefsiri, knjiga koje su napisane kao primjeri kategorije ili podkategorije tefsira bi re'i i šari tefsira su dijelo Enejsaburija koje je preselio 728. dakle savremenik Ibn Tejmije, dijelo Gharaibul Kur'an wa Gharaibul Furqan, govorili smo o ovom dijelu, znači ima nekih predaja i nekog razmišljanja takvog koje navlači na simbolički tefsir, također El Alusi, Mahmud Šihabudin El Alusi koji je preselio 1272. dakle pre nekih 170 godina, napisao dijelo Ruhul Me'ani, odnosno Duh značenja. Ima, znači, nekih takvih primjera, pa je pomalo i šari. Znači, Alusija, spomenut ću da je bio iz Bagdada, iz porodice učenjaka, da je bio muftija Bagdada i da su mnoga njegova braća bila kadije u mnogim iračkim gradovima, pa iako je imao jaku sklonost ka sufizmu, zbog čega je i smijenjen, otpušten, njegov sin Šukri je bio vodeći protivnik sufizma, pogotovo naročito obožavanja grobova. Šukri el Alusi. Tefsir koji je pretežno i šari je dijelo Tefsirul Kur'an il-Azim, zove se isto kao i Tefsir Ibn Kathira, još pre njega Ibn Bihatim Razija, Tefsirul Kur'an il-Azim, inače dijelo Sehla Ibn Abdullah Tusterija, koji preselio 283. godine hidžretske, dakle od ranih autora, od ranih učenjaka. Koliko god je čovjek zabludio, znači bio je učenjak, imao je nekog znanja i bavio se naukom, ali eto, znači pretežno i šari, za malo rekao autoriteta, nije naš, jeste sufijski autoritet, znači pretežno i šari, znači većina ajeta, većina, polovina ili više ajeta su prokomentarisani na način da se traži unutrašnje značenje. Što se tiče Tusterija, on je dugo živio u Basri i tu umro, kada se da je bio veliki abid, njegov tefsir zauzima jedan manji tom. Sad ću pogledati, znam da ga imam negdje, mislim da je na engleskom jeziku, halalite, preveden na engleski jezik, imam ga negdje u PDF-u, Tusteri, evo ga, vidite, njegov tefsir preveden na engleski jezik, znači 474 stranice, jako dosta sitnih slova, dobro. Kada se da je, ga je izgleda sakupio njegov učenik, a ne on direktno, a u njemu su njegovi odgovori na pitanja koje su mu postavljena o raznim ajetima. Nekada spominje samo zahir značenje, nekad oba, a nekad samo to išari objašnjenje, simboličko objašnjenje. I tefsir koji je potpuno išari, tipični predstavnik ili tipični primjer toga je tefsir autora Ebu Abdurrahmane Sulemija, koji je preselio 412. godine hidžretske, koji je vodeći sufijski autoritet bio toga doba u čitavom Horasanu, živo u Nejsaburu, nadaleko bio poznat po stručnosti u hadithu. Pazite, neki savremenici su ga optužili da je izmišljao hadise, ali je to odbacio Hatib el-Bagdadi. Znači, iako je napisao ovakav tefsir, bio je hadijski učenjak, pa ga Hatib el-Bagdadi odbacio optužbe na račun njega, navodeći njegovu prihvatljivost od strane svih učenjaka haditha. Napisao preko 100 knjiga, a učeni su mu bili Ebu Abdullah el-Hakim, veliki Ebu Abdullah el-Hakim, imam el-Hakim, autor Mustedreka, el-Mustedreka, i Ebu Qasim el-Kušeiri. Ebu Qasim el-Kušeiri, pazite, samo gdje se nalazi, gdje si Kušeiri, ubijeđen sam da sam imao nešto ovdje, Kešani, Keš, Lataif, Kušeiri, mislim da sam imao i ovdje i njegov, evo ga, Ebu Qasim el-Kušeiri, njegovo djelo, Lataiful Išarat, vidite, znači, Lataif, subtilnosti ili ti neke detalji išareta, odnosno aluzija ili ukazivanja i tako dalje. Također nije obimno djelo, 374 stranice, znači ovo je jedna edicija, vidite po korici kao ona prethodna, znači neka štampa, neki kraljevski Alul Bejt, institut za islamsku misao Alul Bejt, dakle, naginje sufizmu ili prije šiizmu, pa su izdali nekoliko takvih tefsira. Njegov učenik, znači Sulemi je učitelj šejh ovog istog El-Kušeirija. Samo ću spomenuti neke detalje ovoga, odnosno specifike i odlike ovoga tefsira. U uvodu kaže da želi da sakupi tefsir Ehlul Hakika, odnosno oni koji, ljudi koji, učenjaka koji traže hakiku, istinito, stvarnost, suštinu, onako kako su to učinili Ehlu Zahir. Znači, one koji su prokomentarisali Kur'an po predajama ili svojim logičkim znanjem zasnovanu na informacijama, na ilmu,
on je to komentariše da su oni ehlu zahir, a on je ehlu l-haqiqa. Znači ehl koji traži nešto više od samo predaja, nego neko dubinsko značenje. I zato ništa ne govori o zahir značenjima, već samo navodi mišljenja o batinu mišljenja. O batinu o unutrašnjim značenjima, znači ekstremizam, slijedi metodologiju tefsira bil me'thur. Pazite, znači ne priča mnogo od sebe, već uglavnom stavlja predaje. Tako da sa aspekta sadržaja on je tefsir bil me'thur, jer je rivajetima potkrepljen. Međutim, ti izvori su ili rane sufije, ili učenjaci na koje se sufije pozivaju i pripisuju ih sebi. Također, rečeno je da je njegov glavni izvor Džafer es-Sadik, koga smatraju šestim imamom šijskim, Ibn Ata Allah el-Iskenderi, aleksandrijski, Džunejd, Fudail ibn Iyad, koga pripisuju sebi sufije, i Sehel Tusteri, malo pre spomenuti, a Sulejm je samo sakupio i poređao njihove izjave. Džalaludin es-Suyuti ga je, ovoga je Sulejm je, spomenut u Tabekatul Mufessirin, upozorio na njega i rekao da je on zabludnik. Ibn Tejmije je spomenuo da sve što je Sulemi prenio, a pripisuje se Džaferu es-Sadiku, laž. El-Wahidi je rekao, iako je njegov šejih Tha'labi često citirao je Sulemija, El-Wahidi je rekao, ako je on, to jest Sulemi, vjerovao da ono što je napisao, da je to tefsir, fekad kefer, postoje nevjernik. Znači, to što je pisao Mlatarao, ako on misli da je to tefsir Kur'ana, on je time postao nevjernik. A opet Ibn Salah, veliki učenjak haditha, Mustalahul haditha, je ipak pokušao da ga odbrani Sulemija od ove El-Wahidijeve optužbe, tražeći mu opravdanja. Vjerovatno zbog njegovog velikog znanja iz haditha, kao što prije rekao smo. I na kraju reći ću još samo još nešto o tefsire nazari, metafizičkom tefsiru. Nema ni potrebe da navodimo neke njihove, jel, navodno dokaze u prilog navodne validnosti takvog njihovog tumačenja iz dva razloga, zato što tih dokaza praktično i nema. Znači, ako nešto ispomenu kao dokaz zašto je dozvoljeno da to rade, to nije ni spomena vrijedno, ni pobijanja i odgovaranja na to. Ali oni se kao drugo i ne trude da ih navedu te dokaze. Zašto? Zato što je njihovo znanje navodno neupitno jer dolazi direktno. Znači, oni uopšte ne smatraju potrebnim da trebaju da objašnjavaju zašto je dozvoljeno da na taj način to tumače. Jer oni dobiju direktno od Allaha svoje znanje, ono je neupitno, navodno. Najveći predstavnik, najpoznatiji, najtipičniji predstavnik metafizičkog ili ti tefsira navari ovakvog sufijskog tumačenja Kur'ana je Muhyiddin ili ti, da Allah sačuva, nadimak mu znači oživljivač Islama. Ebu Abdullah Muhammed ibn Ali ibn Arabi, preselio 638. godine hidžretske, rođen 17 godina nakon smrti Kadi Ebu Bekr al-Arabija u Endelusu. Znači postoji, kao što često kažem, Ebu Bekr Kadi al-Arabi, živio pre njega i preselio 17 godina prije što se ovaj zindik, ovaj sufija, ovaj mulhid, ovaj prokletnik i rodio. U ranoj dobi uslijed bolesti kaže se da je doživio viziju, pazite, koja je promijenila njegov život, nakon čega je svoj prethodni život smatrao periodom džahilijeta, neznanja. Znači, viziju je doživio, nije naučio ništa, nego je viziju doživio. Iako imao dosta učitelja, tvrdio da je njegova spoznaja došla direktno bez posrednika. Učio je nešto, ali ipak ono glavno što zna, tu mu je došlo direktno bez posrednika. Putovao sjevernom Afrikom, dakle od Endelusa, jel tako, krenuo, pa putovao sjevernom Afrikom, današnji Alžir, Maroko, Tunis, Libija, Misr, obavio hadž u Mekki, boravio u Mekki 2 godine, onda se skrasio u Damasku, gdje je umro. Djelo koje je poznato, djelo koje se pripisuje njemu, poznato kao Tefsir ibn Arabija, nije njegovo djelo, već djelo Abdurrazaka el-Kašinija. Najpoznatija dva djela njegova su El-Futuhatul Mekije i Fusulul Hikem. Futuhatul Mekije, odnosno otvaranja ili ti, da ne kažem, objave mekanske, nešto što mu je došlo u Mekki, nekakve vizije. Tumačeći događaj ibadeta zlatnom teletu, znači kad su u Beno Israil uzeli tele i izlili, ili tako sami ri, njima u odsustvu Musa a.s. i kad su počeli obožavati seđdu činiti zlatnom teletu, opisano u suri Al-Araf i u suri Taha, Ibn Arabi prikazuje obožavaoce teleta, mušrike od Beno Israila, prikazuje ih mudrijim od Musa a.s. Oni su u pravu, razumijete, po njemu. Oni su mudri od Musa, alejhi selam. Musa koji ih u neznanju kritikuje zbog njihovog ibadeta teletu. Za razliku od Musa, Musa kao po njemu bukvalista, jel? Oni su shvatili da je Bog svugdje i da on može biti obožavan u svakom predmetu ili biću. Znači oni su obožavali tele i to uopšte nije loše, jel tako, da su oni time u stvari obožavali Allaha koji je svugdje, pa i u teletu i tada Allah sačuva. Dakle, ovim tumačenjem, ovakvim tumačenjem, kuranska osuda širka biva potpuno izvrnuta, izokrenuta, izopačena, pa mušrici postaju arifi, gnostici, oni koji su spoznali pravu istinu. Da Allah sačuva. Također Ibn Arabi tvrdi da će se kazna kafira preokrenuti ipak kasnije u vječno, vječito blagostanje, u vječni užitak. Znači ovom bjedniku nije potrebno posvećivati pažnje, veoma je poznat, ali eto, on je autoritet profesoru akide,
profesoru akide na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, Rešidu Hafizoviću. Ovaj čovjek je njegov autoritet i Rešid Hafizović, profesor Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, profesor akide, prevodi njegova djela i daje fusnoti, komentari i to hvali. Dala sa čovjevo tih djela, El Futuhatu Mekije, Mekonska otkrovenja, e tako mogu prevesti, otkrovenja, El Futuhatu Mekije, evo ga, to djelo, evo to drugo, Fusulul Hikem, evo ga i ovdje, Muhyiddin, oživljivač Dina, Ibn Arabi, da Allah sačuva. I pašte šerh Fusulul Hikema, malo što je to djelo nego sad, komentar na to, Šejhul Ekber, Ibn Arabi, veliki, najveći šejh. Evo gledajte prevod na engleski, Ibn Arabi, Mekanske otkrovenja. Gledajte, drugo izdanje, prvi tom od 37 tomova. Da li su svi prevedeni, Allah najbolje zna, Mekanske objave. Objave ili vizije otkrivene, objavljene u Mekki, El Futuhat El Mekije, prva i druga knjiga, Šejhul Ekber, Allah sačuva, Mekanske objave u dva toma, vjerojatno skraćeno, šta li, evo, prvi tom, ali dvije knjige prve, Ibn Arabi, El Futuhat El Mekije, otvaranja ili spuštanja ili otkrovenja ili vizije u Mekki, da Allah sačuva. Toliko. Molim Allah te barek vetala da vas nagradi. Ovo je bio govor dakle o dvije vrste tefsira koje su najčešće sufijski, dva načina komentarisanja, dakle komentarisanje tumačenje Kur'ana unutrašnjim njegovim značenjem, el išari i en nazari, oba uglavnom sufijski tefsir. Sutra ćemo inša Allahu ta'ala govoriti o šijskom tefsiru, a u predavanju nakon toga o modernističkom tefsiru i onda inša Allahu ta'ala prelazimo na govor na dva, tri predavanja možda o prevodima Kur'ana na druge jezike sa posljednim osvrtom na postojeće prevode Kur'ana na naš jezik i time ćemo okončati ovaj serijal predavanja. Hvala Allahu, čijom dobrotom se upotpunjavaju i izvršavaju dobra djela, molim ga da primi od nas. Wa yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.